U Novom Pazaru će 24. marta biti prvi put organizovano takmičenje u preduzetništvu srednjoškolaca na nivou grada, na kome će učestvovati više od 15 timova sa više od 100 učenika. Član gradskog veća Munir Poturak kaže da je najveći benefit od svega što će svaki učenik naučiti kako se pravi biznis plan. Ono što je u svemu bitno jeste da su vrlo lako prihvatile škole, videći da je ovo dobro i da je ovo takmičenje na neki način podsticaj za druge generacije. Nameravamo kao gradska vlast da ovo učinimo tradicionalnim takmičenjem, jer benefit i korist za mlade ljude u ovome je višestruka. Ono što u celoj pripremi svega ovoga videli smo da su maksimalno posvećeni i njihovi mentori, profesori koji su i oni prošli obuku jednu o preduzetništvu, prošli su obuku o načinu prezentacija, biznis ideja i tog dana, u subotu, zapravo mi želimo da pokažemo njihovim vršnjacima, srednjoškolcima, našim privrednicima koje ćemo da pozovemo, roditeljima ove dece koja se takmiče, da u ovom gradu postoje generacije i postoje ljudi koji žele stvarno nešto dobro i korisno da urade za te mlade ljudi, da ih hrabre na neki način, da znaju u kojem pravcu u životu da se kreću. Novi Pazar je poznat kao grad preduzetnika, pa se nadamo da će neka nova biznis ideja da sine, kaže profesor gimnazije Sead Bojađić. Mi smo nastavnici, profesori, samo njihova podrška i uglavnom sve oni sami rade. Važno je da naglasimo izuzetnu saradnju i podršku gradske uprave koju nam daju, a sve u cilju da podržimo našu decu sa svojim biznis idejama. Jedna prilika da pozovemo sve zainteresovane i srednjoškolce i sve ostale građane da pristupimo takmičenju, da damo podršku našim budućim mladim preduzetnicima. I ovo takmičenje je prilika mladima da na delu pokažu svoje sposobnosti u biznisu te da stasava jedna nova generacija uspešnih preduzetnika.